Čačak je danas bio centar body klasika, fitnessa i body fitnessa na Balkanu. Ono najbolje što region ima u ovom sportu okupilo se u hali košarkaškog kluba Borac na 26. Balkanskom šampionatu. Učešće je uzelo 10 reprezentacija, među kojima je prvi put prisutna bila i selekcija Albanije. Pre početka samog takmičenja i svečanog otvaranja, predstavnike delegacije je, kako to red nalaže, ugostio gradonačelnik Čačka Milun Todorović. U srdačnom razgovoru gradonačelniku se na gostoprimstvu zahvalio Aleksandar Badea iz Rumunije, predsednik Balkanske federacije, koji je više nego zadovoljan prijemom u našem gradu. Veoma zadovoljni sa organizacijom i sa radom naše federacije za bodybuilding i fitness i nada se, ima veliki broj takmičara, nada se da će takmičenje biti uspešno i oni su veoma srećni da su u vašem gradu. Zadovoljstvo i na licu Gorana Ivanovića, predsednika Saveza Srbije za bodybuilding, fitness i aerobik, koji je najzaslužniji što je Čačak dobio organizaciju ovako velikog takmičenja. Ivanović smatra da je ovaj šampionat prava promocija ne samo Čačka, već i cele Srbije. Čačak je se više puta pokazao kao odličan organizator, mi imamo veliko iskustvo u organizaciji velikih međunarodnih takmičenja, što balkanskih, svetskih i evropskih šampionata. Kao što ste rekli, 10 država, preko 200 takmičara, pokrovitelj ove manifestacije Ministarstva omladine i sporta i grad Čačak. Moram da se zahvalim još jednom gospodinu gradonačelniku Milanu Todoroviću koji je prihvatio da bude predsednik organizacionog odbora, ali takmičenje šampionata sa 200 takmičara nije lako ni organizovati u svakom smislu ove reči. Na samom početku ceremonije svečanog otvaranja Balkanskog šampionata uručene su priznanje organizacijama i pojedincima koji su dali svoj doprinos u organizaciji prvenstva, među kojima se našla i sportska redakcija regionalne televizije Telemark. Recimo još da je 26. Balkanski šampionat organizovan pod pokroviteljstvom Ministarstva omladine i sporta Republike Srbije i grada Čačka.